Posle 31 godine ponovo je moguće odleteti avionom iz Beograda do Čikaga. To je već druga redovna avionska linija koja povezuje Ameriku sa našim gradom. Sve više interkontinentalnih letova počinje da nas ponovo podseća na zlatnu epohu domaćeg vazduhoplovstva 80. godina prošlog veka, kada se iz Beograda letelo za Toronto, Chicago, New York, Singapur, Sidney, Peking. Bum je počeo kada je tadašnji predsednik Tito shvatio da tadašnja Jugoslavija i njen glavni grad mogu da budu idealna spona između Evrope, Afrike i Azije. S obzirom da je Tito uvek računao na podršku SAD-a, bez obzira na povremene političke oscilacije, nacionalna aviokompanija JAT je kupovala američke avione. Započelo je sa prvim McDonnell Douglas DC-9 avionom koji je stigao 1969. godine u Beograd. JAT će ih ubrzo imati ukupno 16. Nedugo zatim kupljen je i veći model Boeing 707, što je značajno proširilo mrežu interkontinentalnih letova ka Australiji, Severnoj Americi i Dalekom Istoku. Sam Tito je 1971. godine tokom posete Americi obišao fabriku aviona McDonnell Douglas, gde mu je pokazan najnoviji adut kompanije širokotrupni DC-10. Prvi JAT-ov DC-10 svečano je dočekan u Beogradu u decembru 1978. godine i kršten imenom Nikole Tesle. Uskoro je stigao i drugi, koji je dobio ime Edvard Rusjan. Kakav je ugled naša aviokompanija imala u Americi, pokazuje činjenica da je prvi Boeing 737-300, koji je 1985. godine stigao u Evropu, bio upravo namenjen JAT-u. Redovnim letovima iz Beograda od 1974. godine najpre se letelo za Australiju, dok je prvi let za New York bio 15. juna 1976. godine, a za Chicago 10. aprila 1980. godine. U JAT-ovim avionima nije se udobno letelo, već se i dobro jelo, pošto je do 1967. godine hrana nabavljana iz hotela Metropol. JAT je jedna od prvih svetskih kompanija koja je imala i svoj magazin JAT Review od 1969. godine. Naša kompanija je uvodila i druge novitete u aviosaobraćaju, poput leteće galerije, aukcije slika nad Atlantikom, koja je održana 16. februara 1979. godine na redovnoj liniji Beograd-New York. To je bila prva aukcija slika priređena u avionu u istoriji vazdušnog saobraćaja. Od svih interkontinentalnih letova među Beograđanima, najpopularniji su bili oni za New York i Chicago. Postoji neka čudna veza između Beograda i New Yorka, o čemu je pisao hroničar našeg grada Momo Kapor. Putnici za Ameriku bili su, kako ih je Kapor opisivao, veoma šaroliki. Stari ljudi u narodnim nošnjama koji prvi put napuštaju selo da vide sina, koji radi u nekoj čeličani, folklorna društva koja su nastupala za naše iseljenike, američki hipici na povratku ili odlasku sa mističnog istoka, strani vernici koji su išli u Međugorje, poslovni ljudi i diplomate. Tada je došao maj 1992. godine i sankcije. Iz Beograda nije moglo više da se leti ni za New York, ali ni za Moskvu, pošto su se sankcije protiv nas pridržavali svi. I tako, trebalo nam je 3 decenije da Beograd ponovo postane mesto sa koga se putuje u svet, da obnovimo stare destinacije i stara prijateljstva. Ej, srećno nam bilo, kaporovski rečeno.